vrhunaca ISKE ŠIRAO 5 miliona dolara na aukciji, mladi ukrajinski milijarder Ilija, u Srbiji je poznat kao verenik ćerke Željka Mitrovića, Kristine, često intrigira ovdašnju javnost svojim gestovima. Sada se na društvenoj mreži Instagram pohvalio kupovinom novog sata. Mladić koji daje 300 evra za jednu cigaru, a na noćenje s lepom Kristinom u luksuznom hotelu čak 13.000 evra, sada je dao preko neverovatnih 5 miliona dolara za ručni sat. U pitanju je sat marke Patek Philippe istorijski, veoma važan sat, piše na aukcijskom sajtu s kojeg je Ilija objavio sliku na Instagramu. Osim slike sata, Ilija je pokazao i kako je tekla licitacija i za koliko je sat prodat, 5 miliona 350 hiljada dolara. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.